Dobroveče, ovo su vesti radio televizije Stara Pazova. U Skoplju su u okviru inicijative Otvoreni Balkan potpisana dva protokola koji će omogućiti uspostavljanje slobodnog tržišta rada za zemlje Otvorenog Balkana u Srbiji, Severnoj Makedoniji i Albaniji. Ministar informisanja i telekomunikacija Mihajlo Jovanović je objasnio u razgovoru za RTS kako se postaje i digitalni građanin Otvorenog Balkana i šta to znači u praksi. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je juče u Skoplju da bi od 1. marta trebalo da stupi na snagu potpuno slobodno tržište rada među zemljama Otvorenog Balkana, kao i da će to doprineti boljem poslovnom ambijentu i prevazilaženju problema sa radnom snagom. Ministarka rudarstva i energetike Dubravka Đedović-Handanović izjavila je danas na sastanku sa ambasadorom Japana Akirom Imamurom da je završena studija izvodljivosti za izgradnju projekta reverzibilne hidroelektrane Bistrica i da se procenjuje da će izgradnja ovog postrojenja koštati više od 1 milijardu evra. Kaže da je studija izvodljivosti sagledala sve ekonomske parametre i koristi tog projekta. Godišnjica Novosadske racije obeležena je na keju žrtava racije. Racija Hortijevske Mađarske počela je 4. januara 1942. godine ubijanjem u Šajkaškoj. Nastavljena je u Novom Sadu, a završena 25 dana kasnije u Bečeju. Istoričari govore da je ubijeno više od 4000 ljudi, najviše Srba i Jevreja. Program obeležavanja 82. godišnjice počeo je u podne kod spomenika porodica minutom ćutanja za nastradale. Sa broda Vojske Srbije venac je spušten u Dunav uz prisustvo ministra odbrane Miloša Vučevića. Ove godine program nosi naziv Ledena tišina. Upravni odbor opšte bolnice Sremska Mitrovica doneo je odluku u kojom se na porođaju dozvoljava prisustvo jednog pratioca koga izabere porodilja. Pratilac je u obavezi da prethodno ispoštuje sve sanitarne uslove koji podrazumevaju donošenje nalaza sterilne koprokulture, sterilne briseve grla i nosa koji ne smeju biti stariji od 10 dana, preneo je portal mojgrad.sm.rs. Kako se navodi, prisustvo pratnje tokom porođaja neće se naplaćivati, a o prisustvu pratioca će biti sačinjena posebna procedura u skladu sa zakonskim propisima. Treća nedelja januara se obeležava kao Evropska nedelja prevencije raka grlića materice. Prema podacima Registra za rak Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, u Srbiji se svake godine u proseku registruje 1100 novo obolelih žena od raka grlića materice, a život izgubi 447 žena, rečeno je na konferenciji gde je poručeno da su redovni pregledi ključ kako bi se bolest na vreme otkrila i uspešno izlečila. Imajući u vidu da svake godine približno 500 žena izgubi život, ne iznenađuje podatak da se Srbija nalazi na neslavnom 5. mestu u Evropi po oboljevanju i umiranju od ove bolesti koja se može sprečiti. Redovni ginekološki pregledi, sprovođenje programa organizovanog skrininga i vakcinacija protiv HPV virusa imaju najveći značaj u prevenciji ove bolesti. Najbolji teniser sveta Novak Đoković savladao je Taylora Fritza sa 3-1 po setovima 7-6, 4-6, 6-2, 6-3 u četvrtfinalu Australian Opena. Đoković će igrati svoje 11. polufinale u karijeri u Melbourneu. Meč je trajao 3 sata i 45 minuta. Ovo je bio 9. međusobni duel srpskog i američkog tenisera, a 9. trijumf Đokovića koji brani titulu na Australian Openu. Srpski teniser će u polufinalu prvog Grand Slam turnira sezone igrati sa pobednikom između Rusa Andreja Rubljova i Italijana Jannika Sinera. Sutra nas očekuje promenljivo vreme uz smenu sunčanih i oblačnih intervala, uveče na severu, a u toku noći ka četvrtku, ponegde i u ostalim krajevima sa kišom, na planinama sa snegom.
Vetar slab i umeren, južni i jugozapadni, uveče i tokom noći u skretanju na zapadni i severozapadni i u pojačanju. Najniža temperatura od minus 2 do 2, najviša od 6 do 12 stepeni. Pratili ste vesti, hvala vam na pažnji.